Na političkom nebu zasjela je nova zvijezda Danica Baričević, saborska zastupnica HDZ-a. Evo ja koja dođem u Zagreb, prolazim ulicom i šetam, puno je više tih škurih, crnih, malih. Tako da mislim da se tu baš nismo dobro pripremili. Gospodja Baričević je u prošlom životu vjerojatno bila vlasnica plantaže pamuka i dodatna oprema koja ide s tim. Pa premda je to dobila novi život kao saborska zastupnica HDZ, a mentalitet vlasnice plantaža je očito ostao. Ali ako ćemo već govoriti svima razumljivim jezikom koji govori gospodin Barićević o malima škurima crnima, umjesto što se žali na veliki broj stranaca u Hrvatskoj, trebala bi se radovati što je toliko stranaca došlo raditi u Volt, Bolt i Glovo, jer s obzirom na svoju konstituciju ona izgleda njihov redoviti korisnik. Osim tog, ako želi uvjeriti svoje birače kako je ona rasna plavoša, morala bi se malo redovitije farbati. Jer joj je izraz, kako bi ona sama rekla, malo škur. Inače, zanimljivo je kako je gospođa i zapravo useljenik iz Australije, gdje su svojodobno potrazi za kruhom i boljim životom otišli njezini roditelji, dakle iz istog razloga zbog kojih su mali škuri sad ovdje došli, pa bi je trebalo pitati ili se i tamo zgražala kad bi vidjela nekog škoroga Boriđina ili je samo sjedila doma, igrala šah i farbala kosu. A u Čavlima, mjestu pored rijeke, su otišli korak dalje. Povodom čavijanskih maškara objasili su lutku migranta stranog radnika, kažu. U udruzi Čavjanske maškare, koja se bavi ritualnim vješanjem, kažu kako su to učinili, jer je kombi s migrantima jednom dječaku pokušao oduzeti slobodu. Polici pa kažu da o tome pojma nemoju i da nitko ništa slično nije prijavio. Naravno, da je potpuno besmislica da su nesetni imigranti zgurani i zatvoreni u kombi u nekog krijumčara ljudi, usput još otimali djecu, pa je očito da je Čavjanska udruga maškara muči problem malih, crnih i škurih ljudi. Ali dobro sta to nego zar nije malo naopako da se ljudi koji izgledaju i oblače ovako zgražuju na ljudima koji izgledaju ovako. Šta ja znam, možda smo s tim rasizmom ipak malo predaleko otišli.